Hajde mi da pričamo u nastavku o prvom korpusu, o armiji koja je bila zaista jedinstvena, koja je sačuvala državu Bosnu i Hercegovinu, grad Sarajevo, 32 su godine od formiranja. Sjećate li se tih dana prvih? Da, teško je bilo i naravno ja ću nabrojati samo neke od razloga zbog čega prvi korpus armije Republike Bosne i Hercegovine mora i treba biti respektovan. Svi oni koji su bili u strukturi prvog korpusa su heroji. Oni su zapravo odbranili grad Sarajevo, glavni grad države Bosne i Hercegovine i građane koji danas u Sarajevu žive. To je, dakle, jako važna činjenica. S druge strane, dakle, imamo korpus koji je u svom sastavu u najvišem stupnju mobilizacije imao negdje oko 80.000 pripadnika armije, koji su bili u sastavu prvog korpusa sa brigadama i naravno 6585 je dalo život za odbranu grada i šire okoline Sarajeva. 1425 dana je trajalo okruženje i stezanje, dakle, Sarajeva, zavrtanje plina, logističkih puteva, snabdijevanja, vode i tako dalje i tako dalje. Dakle, to su važne činjenice oko kojih treba govoriti. 472 je nagrađena pripadnika prvog korpusa sa značkom Zlatni ljiljan. 29 je pripadnika prvog korpusa nagrađeno sa Srebrnim štitom, a naravno mi smo ponosni da svi skupa, svih nas 80.000, dijeli i 6. aprilsku nagradu grada Sarajeva. Istovremeno dijelimo sa pripadnicima cjelokupnog sastava armije i orden slobode koji je dodijeljen od strane predsjedništva armiji BiH i komandantu armije Bosne i Hercegovine. Dakle, to su činjenice koje nas čine sretnim, ponosnim. Ja čestitam dan prvog korpusa svima, građanima, pripadnicima prvog korpusa, čestitam i ministru, i ministarstvima, i vladi, koji su ipak u puno većem broju juče trebali biti, bez obzira što nisu bili ratni komandanti. Ako su mogli biti u Klagenfurtu 3 dana, onda su mogli izdvojiti sat vremena svi ministri pa biti na ovoj manifestaciji, ovoj ceremoniji koja je jako važna i za njih i za nas. S treće strane sam dao primjedbu i napisao i rekao, nije dobro da mi samo godišnicu prvog korpusa obilježavamo u centru Sarajeva. Šta ćemo sa Olovom, šta ćemo sa Varešom, šta ćemo sa Brezom, šta ćemo sa Visokim, odnosno gradom Visoko, Goraždem, da, Trnovom. Zona odgovornosti je bila puno veća. Dakle, zona odgovornosti korpusa je bila puno veća od grada Sarajeva.